Na festivalu estetike s nama je i Barbara Posavec Žalac, vlasnica Posavec vina, je li tako? Tako je, zajedno s obitelji bavimo se proizvodnjom grožđa i vina. I eto, mislim, to je zapravo, još su prabaka i pradjed počeli, a mi smo nastavili tu neku tradiciju, dosta toga izmijenjali, prilagodili i tržištu i sebi, svojim željama i potrebama, malo modernizirali i eto, idemo dalje. Vidjet ćemo kamo će nas ta naša iznatiželja i ideje odvesti. Bili ste pokrovitelj festivala estetike, koja vina smo pili? Pili ste Pinot Bijeli, Pinot Sivi, Berbe 2019. To su vina koja smo prije 4 godine slali na internacionalnu izložbu, zapravo ocjenjivanje, International Wine Challenge, i dobili smo broncu i to je jako bilo za nas veliko postignuće. Inače smo stalno tu kod nas na vinima kontinentalne Hrvatske, isto redovno dobivamo medalje, ali ovo je ipak još nešto više razina iznad, tako da tu smo baš bili jako veseli. I recite mi, gdje se mogu nabaviti vaša vina? Evo, uvijek su kod nas doma, znači to nam je neka glavna naša, neki put, znači u Zelini. Tako je, tu većinom naši kupci dolaze kod nas kad se radi o manjim količinama, a u slučaju da su neke, znači, velike količine, onda sami obavljamo dostavu. Hvala ti puno. Hvala vama.